Na gradilištu hotela Hilton je mirno, zato što je inspekcija prošle nedelje zabranila dalje izvođenje radova, to jest nastavak rušenja hotela. A tužilaštvo je, kako saznajemo u upravi za inspekcijske poslove, proslijeđena kompletna dokumentacija. Osnovno državno tužilaštvo nam je zatražilo dokumentaciju koja je sačinjena od strane inspektora za građevinarstvo, cjelokupnu dokumentaciju sa izvještajima, zapisnicima, mišljenjima koje mi posjedujemo i koja je urađena u ovom postupku radi eventualno procjene da li postoji elemenata krivičnog djela. Iz tužilaštva nema novih informacija, a nema ni od investitora. Iz Normal Company nisu odgovorili na pitanja šta namjeravaju dalje da rade sa hotelom. Mi za sada nećemo davati informacije medijima vezano za ovu situaciju. Kada odlučimo da damo saopštenje, obavijestit ćemo vas. Šta će se dalje dešavati, mnoge zanima, jer se kod većine Podgoričana, kada vide stari hotel, i dalje bude jake emocije. Da se povrati stari izgled, ali to je po meni vrlo teško. Šta bi vi možda voljeli da se desi? Pa da bude kao što je nekad bilo. Zaključak iz cijele priče je da se plašim da ga neće zadržati, kako kažu, vratiti stubove i prvobitno stanje. To je znači okosnica starog stanja našeg hotela Crne Gore. Ljepotice Podgoričke. Ipak saznajemo da je investitor revidirao projekat. Investitor je već danas obavijestio inspektora za građevinarstvo da je izvršio izmjenu i reviziju glavnog projekta, tako da će inspektori za građevinarstvo u ponedeljak već izaći na lice mjesta da utvrde da li je izmijenjeni i revidovani glavni projekat usaglašen sa idejnim projektom na osnovu koga je izdata građevinska dozvola. Hotelu bi trebalo da bude vraćen stari izgled, a u ponedjeljak će biti jasno da li će i kako investitor nastaviti radove. U odnosu na mišljenje koje je dao glavni odgovorni projektant, njegovo rješenje jeste da se konstruktivni elementi prednjih fasada južne i zapadne i kolonada stubova ojačaju s tim da se zadrži izgled koji je bio predviđen idejnim projektom. Da za građanina normalno koji kao i vi i ja možemo da vidimo vizuelno da to bude, da to ima onaj izgled koji je bio predviđen. Ukoliko investitor nije glavni projekat uskladio sa idejnim, rješenje inspektora o zabrani radova ostaće na snazi. Ako se u ponedjeljak utvrdi da jeste, radovi bi trebalo da budu nastavljeni u skladu sa tehničkom dokumentacijom.